Profesor Jovan Rašković je na najbolji način predstavio dosadašnji rad učenika u svojoj klasi. Klasične izvedbe publici je predstavilo 16 đaka osnovne muzičke škole u Tuzli. Ovo je eto koncert moje klase, klase koja je konačno dobila priliku da nakon nekog dužeg vremena, dok su se malo smanjile ove epidemiološke mere, da se predstavi u nekom svom najboljem svetlu. Klasa je sastavljena od mojih đaka violinista, imamo takođe jednu tačku, to je od kolege profesora Ronalda violončela. Među učenicima, zahvaljujući uspješnoj muzičkoj edukaciji, nalazi se i veliki broj đaka koji za sebe ima već značajne rezultate na domaćoj međunarodnoj muzičkoj sceni. Među njima su Sara Tunjić i Zana Merdić. Velika je čast i zadovoljstvo nastupati večeras na ovom mjestu. Naravno, trema je kao uvijek i prisutna, ali nadam se da će publika biti zadovoljna večerašnjim nastupom kao i profesor. Ovaj koncert mi predstavlja veliko zadovoljstvo jer sam na njemu, na ovom mjestu što ću večeras ovdje svirati. Koncert odsjeka violine osnovne muzičke škole u klasi profesora Jovana Raškovića je realizovan uz klavirsku saradnju kolega Samre Ibrahimović, Ene Ovčine i Nine Božić i uz saradnju sa klasama profesorice Marije Milenković i profesora Ronalda Arsovskog.